Pevačica i nekadašnja učesnica realitija Zorica Marković važi za nekoga ko nema dlake na jeziku, pa je tokom gostovanja u emisiji Premijera govorila o aktuelnim dešavanjima i učesnicima elite. Osim aktuelnih takmičara elite, Zorica se dotakla i nekadašnje prijateljice Ane Ćurčić i njene bivše prijateljice Milene Kačavinde, a o njihovom javnom prepucavanju kaže: "Povraća mi se od njih, kakva je to katastrofa, bolje da ne pričam o njima", prokomentarisala je ona, pa dodala: "Više me ne zanima uopšte niko iz realitija, prestala sam sve da gledam. Vodim računa o nekim drugim stvarima", poručila je Zorica za Informer.